A sada idemo do glavnog štaba Srpske demokratske stranke u Banja Luci. Uključujemo se direktno. Pa evo, dobar dan svima. Prije svega pozdravljam sve građane Republike Srpske i pozdravljam sve učesnike izbora. Svima želimo sreću, naravno, mi štaba SDS-a i želimo uspjeh na izborima. Ono što je važno jutros, prije svega da u većini gradova Republike Srpske nema određenih, odnosno značajnih problema, osim u Zvorniku, Doboju i još nekih incidenata u Kozarskoj Dubici. Imamo i neka hapšenja u Prijedoru, znači u toj izbornoj jedinici. Ono što je dobro tehnički i što je važno da građani znaju, znači da prije svega svaki glasački listić se ovjerava i potpisuje i nema slikanja na glasačkim mjestima. Kutije su okrenute ispravno u skladu sa novim odlukama CIK-a, tako da su građani mogu prilično nezavisno da daju svoj glas kome hoće. Izlaznost je dobra, znači ako se po jutru dan poznaje, možemo reći da ta izlaznost očekujemo da ide u prilog naravno opoziciji i promjenama. Mi imamo podatke da izlaznost u Republici Srpskoj je 18-20%, znači za oko 2-2,5% veća nego na prošlim opštim izborima. Tako da ohrabruje i taj podatak, građani izlaze i primjetne su značajne gužve na biračkim mjestima, znači jednostavno građani hoće da iskoriste svoje građansko pravo, vjerovato u većem procentu nego što je to bilo na opštim izborima 2018. godine. Što se tiče nepravilnosti, Zvornik je zaista prilično haotična i kritična situacija. Tamo se pokušavaju uvesti ljudi sa sumnjivim ljekarskim nalazima i naši članovi biračkih odbora i posmatrači nastoje na biračkim mjestima da te nepravilnosti unesu u zapisnik, međutim to se ne dozvoljava i tu imamo dosta problema. Čak imamo i situaciju da se oko biračkih mjesta pojavljuju sumnjiva lica koja nude građanima novac, međutim ja sam siguran da građani to neće raditi. U Zvorniku imamo čak i vidjeli ste na pojedinim biračkim mjestima zaista kršenje pravila, izbornih pravila i naši ljudi će uraditi sve da se to spriječi i zaustavi, da se ne prekraja izborna volja građana. Pojedinačnih slučajeva ima još u Doboju napadnuti i posmatrač CIK-a, znači pokušava se na silu, međutim ja vjerujem da će i policija i policijski organi izaći na teren i evo pozivam ih da i policija i tužilaštvo i SIPA naravno gdje je to u nadležnosti da izađu i da isprate izborni proces kako bi se zaštitili od toga i kako bi uspjeli danas da ovaj dan mirno završimo i dostojanstveno. Ja vjerujem naravno u naše organe i evo vidjet ćemo. Specifična situacija je u selo Čengić kod Bijeljine gdje otprilike imamo jednu situaciju da je 80 građana se pojavilo sa ljekarskim nalazom sljepila što je potpisala direktorica Danijela Đukin koja je istaknuti član SNSD-a i mi ćemo podnijeti te prijave ljekarskoj komori, naravno tužilaštvu jer to je jedan slučaj da se to ispita. 80 ljudi je u pitanju. Imamo i situaciju da se pojedinim predmetima nedozvoljenim pokušava uticati, odnosno dati biračima da slikaju svoje glasačke listiće. Ja generalno hoću da kažem da se vlast uplašila novih pravila i regularnosti i da na sve načine vrši pritisak, pa i ovo su neki slučajevi, ali mislim da ovaj put izborna volja građana se neće moći, na njih se neće moći utjecati jer mi smo zaista se veoma dobro pripremili za ove izbore i sa posmatračima i sa članovima biračkih odbora i naši ljudi će tamo biti i utvrđivati sve nepravilnosti koje se odnose na izborni proces. Evo, dobar dan, želim sve da vas pozdravim, zahvalim što ste ovdje danas s nama i pratite ovaj izborni proces. Ja također se pridružujem kao gospodin Radović, želim da ovi izbori, odnosno današnji izborni proces pođe u najboljem redu, da to bude praznik demokratije, ali naravno, evo, imamo, zabilježili smo i neke manje i veće incidente, evo, kao što kolega reče, u Novom Gradu je
smijenjen birački odbor zbog nepravilnosti i 5 lica lišeno slobode i evo ako to može da služi za nauk drugim koji su učestvuju u izbornom procesu i provode ga da do kraja dana da ne zabilježimo više ni jednu nepravilnost i nezakonitost. Ja se također pridružujem pozivu nadležnim organima, prije svega policiji, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske i Državna agencija za istrage i zaštitu koji su nadležni da prate ovaj proces, dokumentuju nepravilnosti i nadležnim tužilaštvama da pokrenu sve mehanizme kako bi zaštitili izborni proces samim tim i volj građana. Iako je izborni proces unaprijeđen, ono uvijek ostaje manjkavosti i nedostataka koji se mogu zloupotrijebiti, međutim, ako je do sad moglo se provoditi regularno, nadam se da će i ovaj unaprijeđeni sistem ili proces u znatnoj mjeri doprinijeti da se zaštiti volja građana i da svi ti ljudi koji učestvuju u izbornom procesu ne dozvole da sutra budu predmet istraga, eventualno zatvorskih kazni zbog nekih koji će sjediti u poslaničkim klupama. Mi smo sve svoje posmatrače, govorim u ime SDS-a, instruisali da i na najmanju sitnicu reaguju, pišu prigovore, a vjerujte da ćemo sve učiniti i da će pravni tim koji će zastupati SDS prema Centralnoj izbornoj komisiji, institucijama, prije svega tužilaštvu, sve one nepravilnosti koje imaju veći ili značajniji karakter koji utiče na izborni proces, da ćemo se obratiti i tražiti zaštitu same volje birača. Hvala. Evo, pa. Neko pitanje? Pa, je li ovo jedna od izbornih nepravilnosti budući da ovom konferencijom kršite izbornu tišinu? Pa ne, mi zašto mi se obraćamo? Zato što i dajemo podatke koji uopšte ne govore o, govore o izlaznosti, o nepravilnostima. Naše je pravo da ukažemo na nepravilnosti, da se oglasimo. Je zaista, jeste li vi vidjeli u Zvorniku? Šta se dešava? Znači, mi ne govorimo uopšte u ime stranke. Ovo je naš štab, obavještava javnost da jednostavno imamo tamo nepravilnosti. Naša je dužnost i obaveza da pozovemo organe da spriječe to. Tako da ja mislim da vi griješite ovaj, bilo u kom pravilu da li to postoji. Znači, izvinite, još uobičajeno je da evo, imat ćete i konferencije vjerovatno drugih izbornih štabova